أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. Neka je neizmjena hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala i neka je salavat i selam na našeg poslanika, Allahu aminjenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove časne ashabi i sve one koji slijede istinu i pravi put do sudnjega dana. Kao što smo najavili prošli put, večeras ćemo govoriti o poglavlju, o kaderu ili određenju. I prije nego što počnemo sa hadisima koji su navedeni u ovom poglavlju, malo ću se dotaći ove teme koja je jedan od temelja islamskog vjerovanja ili imana, a to je takozvani šesti imanski šart koji glasi i znači vjerovanje da sve što se događa na svijetu, da je to sa Allahovom voljom i Allahovim određenjem, bilo da je dobro ili zlo. I bez tog vjerovanja čovjek ne može biti musliman, niti može biti vjernik, mu'min. Međutim, s druge strane, ovo poglavlje, ovo pitanje je nejasno, da kažem, mnogim muslimanima. Kako općenito, tako i u nekim detaljima. Pitanje kadera, pitanje sudbine, odnosno Allahovog određenja. Islamski učenjaci su u svojim dijelima, kako u komentarima hadisa, tako i u zasebnim dijelima koja pišu o kaderu, o Allahovom određenju, objasnili podrobno i detaljno ovo pitanje. Međutim, postoje neke stvari u samom kaderu, neki sitni detalji koji su jednostavno, možemo kazati, to je Allahova tajna. Allahova skrivena tajna zašto se određene stvari događaju ili zašto se baš desi na tom mjestu tada neke stvari, nikada čovjeku iz pitanja o kaderu, o Allahovom određenju, neće biti poznate ni jasne. Zašto se nešto dešava, to je samo Allahu poznato, njegova skrivena mudrost. Međutim, mi ćemo govoriti o onome što se tiče nas, Allahovi robova, ljudi. Šta je bitno da mi znamo kaderu, o Allahovom određenju? Prije nego što počnemo s ovim hadisima, ja ću prvo da se doteknem nekih stvari koje trebamo znati prije nego što počnemo sa hadisima, a koje će nam olakšati da bolje razumijemo hadise i samo pitanje kadera, odnosno Allahove odredbe. Prvo ćemo definirati da vidimo šta je to kader. Svi smo čuli, u islamskoj terminologiji spominju se dva termina, kada i kader. Pa ćemo vidjeti šta islamski učenjaci kažu o tome. Prvo, definicija kadera ili Allahovog određenja. Kažu islamski učenjaci, dali su više definicija, neki su dali kraće, neki duže definicije. Ja sam odabrao dvije definicije koje će nam onako po najjednostavnije objasniti što je to kader. To je Allahovo određenje svega što je bilo i što će biti shodno njegovom savršenom znanju i njegovoj bezgraničnoj mudrosti koji su svemu tome prethodili. Znači, Allahovo određenje kader je Allahovo određenje svega što je bilo, što se desilo do sad, do dan danas, od početka svijeta. I što će biti, to jest ono što se nije desilo do sudnjega dana, shodno njegovom savršenom znanju ili sve znanju i njegovoj bezgraničnoj mudrosti koji su svemu tome prethodili. Znači, spominju se dvije stvari. Allahovo sveobuhvatno znanje i njegova neizmjerna i bezgranična mudrost. I vidjet ćemo da su ova dva detalja itekako bitna za razumijevanje sudbine kadera. Neki opet kader definišu da je to Allahovo bezgranično znanje o svemu što se desilo i što će se desiti njegovom voljom, ovdje dodajem njegovu volju, i njegovim stvaranjem, te njegovo zapisivanje svega toga. Zapisivanje, naravno, prije što se desilo u Ezelu, u Prajskonu, prije nego što je nastao svijet, prije nego što je išta stvoreno. I treća definicija, ovdje se spominje kada i kader. Ona dva termina, i neki učenjaci kažu, kada se spominju odvojeno, da imaju isto značenje.
da se odnosi na ovo Allahovo određenje svega i tako dalje. Međutim, kada se spominju zajedno, da imaju različita značenja, pa kažu da je kada je njegov Allahovo bespočetno sve znanje. Pogledam, bespočetno sve znanje. Znači, to znanje nije imalo početka. Jer ako kažemo da je Allahovo znanje imalo svoj početak, što znači, to bi značilo da Allah prije toga nije to znao. Allahovo je znanje bespočetno kao što je on bespočetan, bespočetan, odnosno bez početka, od uvijek. I Allahovo sve znanje, čovjek ima nešto od znanja, ali Allah ima jedno neograničeno znanje ili sve znanje. Znači, kada je bespočetno Allahovo sve znanje kojim je on već u praiskonu, to je prije stvaranja svijeta, odredio šta će biti i kako će se desiti, a kada, kader je događanje onoga što je već u praiskonu predviđeno i predodređeno, to jest ono što se desi na dunjalu. U praiskonu je to određeno i zapisano Allahovim, jel, u skladu sa Allahovim znanjem, sveobuhvatnim njegovom neizmjernom mudrošću, a kader je ono kad se desi na dunjalu, ona konačna Allahova odredba da se to desi što je zapisano. Kako najbolje razumjeti vjerovanje u Allahovo određenje? Da bi razumjeli vjerovanje u Allahovo određenje kader ili kader, moramo znati ove četiri stvari i dobro ih zapamtiti. Prvo, trebamo vjerovati da je Allah subhanahu wa ta'ala sve znajući. Da Allah subhanahu wa ta'ala sve zna. Pa smo rekli da je njegovo znanje sve znanje. Sve zna. Nema ništa mu skriveno. Ništa mu nema skriveno. Ljudi znaju vrlo malo toga. وَمَا أُوتِيتُمْ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا, kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala. A vama, to jest ljudima, je dato vrlo malo znanje, vrlo malo. Allahovo znanje je sveobuhvatno i on je sveznajući. I to je veoma bitno da znamo i da razumijemo, da shvatimo, da spoznamo. Znači, Allah zna ono što je bilo. Neko će kazati, pa i ljudi znaju ono što je bilo. Ne znaju ljudi sve ono što je bilo. Ne. Ne znaju ljudi cijelu prošlost. Ljudi znaju samo ono što su zapisali. A ono što je, jeli, što nije zapisano, nije zapamćeno, to je prošlo, nestalo. To je samo Allahu poznato. Zato mi mnoge stvari iz prošlosti ne znamo. Ni u prošlim narodima, ni poslanicima, ni u nastanku svijeta i tako dalje. Neke stvari saznamo kroz Kur'an ili otkrijemo naukom i tako dalje. Međutim, Allah sve zna ono što je bilo i ono što će biti. Ono što će biti, ono što se nije desilo, a mi to ne znamo. Allah subhanahu wa ta'ala otkrije nekom od svojih robova, to jeste poslanicima, ono što će se desiti, to je, da kažemo, mrvica onoga što Allah dadne, onog znanja, od gajba, skrivenog znanja koji dadne ljudima. Nažalost, mi imamo pitanje, gajba je jedno aktualno pitanje, proricanje budućnosti, sudbine, pa imamo dosta, jel, tih prevaranata, jel, šablatana koji manipulišu svijetom. Jer ljudima je uvijek bilo zanimljivo ono što će biti, što će se desiti. Manje im je zanimljivo ono što se desilo, a što ne znaju. Kaže ono što je bilo, ono što će biti i kako će biti. Allah zna i kako će se desiti. I to svojim bespočetnim i praiskonskim znanjem koje nije prethodilo neznanje, niti je podložno zaboravu. Znači, Allahovom znanju nije prethodilo neznanje. Našem znanju prethodi neznanje. Mi nešto naučimo, prije toga to nismo znali. Kod Allaha nije tako. I zato Allah subhanahu wa ta'ala ničemu nije sličan. I njemu ništa nije, da kažemo, slično, ništa nije kao on. I njegovo znanje nije podložno zaboravu. Mi danas nešto naučimo, sutra zaboravimo. A posebno ako potraje taj period, jel, nakon što smo naučili, prođe mjesec, dva godina, sve zaboravimo. I ostaju nam samo mrvice tog znanja. I sve ovo nam govori. S jedne strane, kada govorimo o kaderu, o tom Allahovom sve znanju i sve mudrosti, govori nam o Allahovoj uzvišenosti, a govori nam o našoj manjkavosti, da kažemo ništavosti, koliko su ljudi sitni i beznačajni kada, jel, u odnosu na Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovo znanje. Znači, ovo moramo vjerovati pod broj 1, da je Allah subhanahu wa ta'ala sve znajući, da on sve zna. To jeste, Allah subhanahu wa ta'ala je znao prije nego što je stvorio svijet i ljude. Znao je sve unaprijed šta će se desiti, kako će se desiti, kako će se odvijeti. Jer ne bi bio, ne možemo zamisliti stvoritelja svemoćnog, mudrog ili sveznajućeg da mu to nije poznato, da mu nešto nije poznato. Po ovom pitanju kadera,
ili sudbine neke, zalutale su neke grupe među muslimanima pa su nastale određene sekte, kaderije, džehmije. Jedni negiraju kader i kažu da nema kadera, u smislu da Allah nije odredio ništa, nego da ljudi to kreiraju, oni to stvaraju djela i oni odlučuju da Allah nije čak ni poznato ono što će desiti. Ovo je zadiranje u temelje islama. A drugi opet, džebrije, sekta, kažu da je čovjek primoran da radi ono što radi. Jednostavno programiran takav. Neko je programiran da dođe u džamiju, da klanja jaciju, da dođe na predavanje, neko je programiran da ode u kafanu. Što je opet bila pripisivanje Allahu naših grijeha. To kažem, ove dvije sekte, kaderije i džebrije, su podobro zalutale po pitanju kadera. Zašto su zalutale? Nisu slušale, nisu slijedili smjernice Kur'ana i Sunneta po ovom pitanju. Nego su počeli da u kader, odnosno u sudbinu, uključe svoj ograničeni razum i um. Jer dok čovjek ode duboko u filozofiranje i polemiku i raspravljanje o sudbini, šta ako nije, je li, da li je, šta je, ne vodeći se u svemu tome, jer uputama Kur'ana i Sunneta, neminovno će zalutati. Neminovno. Drugo što trebamo znati, da je Allah subhanahu wa ta'ala prije nego što je stvorio svijet, sve zapisao, sve što će se desiti od početka do kraja svijeta, u knjigu ili Umul Kitab, kao što se naziva, jeli, kao glavna knjiga, knjiga svega, knjiga svih događaja koja se također zove Levhul Mahfud ili pomno čuvana knjiga koja nije nikome dostupna. Nije to knjiga da mi zamišljamo knjiga kao naše knjige, nego u arapskom znači kao neka ploča, jel? Ali to mi vjerujemo da postoji ta knjiga i to je dio islamskog vjerovanja u kojoj je sve zapisano. Postanak svijeta, ko će sve se roditi i živjeti na dunjalu, šta će se sve dešavati, koliko će svijet trajati. U toj knjizi je zapisana pojedinačna sudbina svakog čovjeka koji će živjeti. Kakav će biti? Kad će se roditi, gdje će se roditi, kakva će djela činiti, hoće li biti sretan ili nesretan, koliko će živjeti, njegova faka, kada će umrijeti. I čak piše u toj knjizi imena stanovnika dženeta i džehennema, već je poznato. Zato što Allah subhanahu wa ta'ala, rekli smo, sve zna, zna ono što je bilo, što će biti. I ovo ne znači da je Allah podijelio ljude i rekao, vi ćete u džehennem, vi u dženet, i tako će se dešavati. Nego ono što je bitno ovdje, shvatimo da čovjek, a o tome ću malo kasnije govoriti, opširnije, da čovjek ima slobodu izbora. Slobodu izbora. Niko nije prinuđen da ide u džehennem, niti je prinuđen da ide u džehennem. Znači, Allah subhanahu wa ta'ala je sve zapisao i mi vjerujemo da je to sve zapisano u Levhi Mahfudu. Shodno Allahovom znanju ili sve znanju, sve pojedinosti sudbine i sve ono što će se desiti do sudnjega dana. A dokaz za to je Allahov govor, kur'anski ajet u suri Al-Hajj, 70. ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alam ta'lam anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wal ard? Inna dhalika fi kitab, inna dhalika 'ala Allahi yaseer." Zar ne znaš da je Allahu poznato sve što je i na nebu i na zemlji? Ništa mu nije skriveno, nijedan događaj, nijedan pokret, nijedno mirovanje, sve mu je poznato. I na nebu i na zemlji. To je sve u knjizi. To je Allah je to sve u knjizi zapisao prije nego što je stvorio kosmos. To je sve u knjizi. To je uistinu Allahu lako. Znači, Allahu nije teško. Nije teško na osnovu tog njegovog savršenog znanja, nije teško to sve popisati, Allah je svemoćan i to je sve zapisano u knjizi, pomno čuvano u knjizi Levhi Mahfud. Prenosi Abdullah ibn Amr, radijallahu anhu, i kaže, čuo sam Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, da kaže, znači ovaj hadis nam potvrđuje ovaj ajet i pojašnjava ga. Uzvišeni Allah zapisao je i odredio sudbinu stvorenja 50.000 godina prije nego je stvorio ili nego će stvoriti nebesa i zemlju. A njegov arš, odnosno prijestolje, bilo je tada na vodi. Bilo na vodi, hadis bilježi Muslim. Hadis sahih al-Muslim. Znači, sve što će se desiti, ono što će sudbina stvorenja zapisane su
50.000 godina prije nego što je stvoren svijet, je to Allah znao, Allah je, Allahu sve bilo poznato. Sad kažem ovo pitanje, mnoge ljude zbunjuje, pa kažu da li ima smisla raditi, djelovati ako sve već određeno. Zaboravljaju jedan bitan moment ovdje, detalj, to je da Allah nikoga od ljudi, niti od džina, nije primorao da bude vjernik ili nevjernik, nego nam je dao slobodu volje izbora. Dao nam, slao nam poslanike, slao nam objave i dao nam razum. Razumom možemo da spoznamo istinu i da možemo da spoznamo pravi put i zavodu. Možemo da razumijemo poruke koje nam je Allah poslao preko poslanika. Za razliku od životinja i drugih stvorenja. U drugom hadisu se prenosi da je poslanik alejhiselam rekao, nema ni jedne stvorene duše, nema ni jedne stvorene duše, a da joj već nije zapisano mjesto u džennetu ili vatri. Svaka duša koja je stvorena, zapisano je gdje će biti, gdje će završiti. A i to da li će biti sretna ili nesretna. Znači da li će biti u džennetu ili vatri, odnosno džehennemu, i da li će biti sretna ili nesretna. To ovdje se misli na sreću i na dunjalku i na ahiretu. Hadis bilježi Buharija. Znači ovo je drugo. Druga stvar koju trebamo znati jeste da je sve zapisano. Sve je zapisano, Allahu poznato. Nama to nije poznato. Mi ne znamo gajbu. Mi ne znamo, čak ni meleki ne znaju šta je u levhi mahfud, osim ono što im Allah otkrije, da prenesu na zemlju poslanicima ili da sprovedu neku odredbu Allahu, to znaju samo. I treća stvar jeste, treća po redu, Allah svojom voljom čini šta hoće. Allahova volja je apsolutna i neograničena. Allah čini šta hoće i on sve može, on je svemoćan. Zato čvrsto vjerujemo da biva samo ono što Allah hoće. To jeste, ako Allah neće da se nešto desi, neće ni desiti. Ništa ne može biti bez njegove volje. Ono što on želi da se desi, to i bude, a ono što on ne želi, to se i ne desi. Nema nikakvog kretanja u kosmosu, ni mirovanja, a da nije njegovom voljom i da njemu nije poznato. Ima onaj hadis koji spominje da nema nijednog lista na zemaljskoj kugli koji spadne, da Allah nije poznao, da je spao. I gdje je spao, iz koje grane je spao. I to je, kad ovo spominjemo, onda jeli, možemo spoznati i dokučiti Allahu svemoć, njegov sve znanje. Dokaz da se sve dešava Allahom voljom. Pa čak i ono što pripada našem izboru. Čak i naš dolazak ovdje, i naš namaz, i sve naše što mi radimo svojom voljom u okviru Allahove volje. To jeste, to se ne bi desilo da nam Allah to nije dopustio. I ništa se ne dešava bez njegove volje. Zato Allah subhanahu wa ta'ala kaže vama te ša'une illa en ješa Allahu rabbul alemin. A vi ne možete htjeti ništa osim ono što Allah hoće, gospodar svjetova. Jeste čovjek koji je data sloboda izbora i njegova volja, tako. Čovjek može razmisliti, hoću li ići u džamiju, neću. Ako mu je mrsko, ako ja savladam lijenost, ne ode. Ili na predavanje. Ako on pobjedi lijenost, šeitan, on dođe. To je njegovom voljom. Ali opet ništa bez toga, ništa to što se desilo, što smo mi izabrali, ne može se desiti ako nam Allah to ne dopusti. Ali nam je Allah dopustio i sve se dešava pod njegovom kontrolom i nadzorom. Ne može se desiti da neko stvorenje izmakne Allahovoj kontroli, da on radi šta hoće i da mu Allah ništa ne može. To se ne može desiti. Allah može spriječiti svakog koga hoće. Allah da hoće sve bi ljude učinio vjernicima, kao što spominje Kur'an. Ali pustio ljudima da oni zaberu, ali da hoće sve bi mogao učiniti vjernicima. I četvrta stvar, Allah subhanahu wa ta'ala je sve stvorio. On je sve stvorio, sve što postoji, i ljude, i džine, i životinje, i biljke, i planete, cijeli kosmos, sve što postoji, znači kako čovjeka, tako i njegova djela. Stvorio je čovjekova djela u smislu da je Allah taj koji je kreirao ljudska djela i dao ljudima mogućnost da ta djela učine, bilo da su dobro ili zlo. Allah traži od nas dobro i s time je zadovoljan. A ne traži od nas zlo, iako je stvorio i zlo, kao iskušenje, izazov. I čovjek opet svojom slobodnom voljom i razumom odabire ili dobro ili zlo. Znači sve osim Allaha je stvoreno. Sve osim Allaha je stvoreno, samo je on stvoritelj. A to potvrđuju mnogi kuranski ajeti, jedan od tih ajeta je
ajet kojim Allah subhanahu wa ta'ala kaže Allahu khaliku kulla shay. Allah je stvoritelj svega. Allah je stvoritelj svega. Ovo su četiri stvari koje su nam bitne da bolje razumijemo kader. Prva stvar je da vjerujemo da je Allah sveznajući, da sve zna. Vjerovanje u Allahu, sveobuhvatno znanje, kojemu nije prethodilo neznanje i koje nije podložno zaboravu. Dalje. Druga stvar je koja? Da Allah subhanahu wa ta'ala sve zapisao, sve što će se desiti na dunjalu od početka do kraja, ko će se roditi, gdje će se roditi, sve detalje ljudske sudbine. Pa čak i to rekli smo da gdje će ljudi završiti, žene tu žene. Treća stvar je da Allah subhanahu wa ta'ala sve svojom voljom učini. Sve je u okviru Allahove volje. Ništa se na dunjalu ne može desiti bez Allahove volje, bez njegovog nadzora, bez njegove dozvole. Ne može nijedna planeta da se odmetne i da poda kosmosu kako ona želi. Ne može se ništa desiti mimo njegove volje, nikakve promjene, ništa na dunjalu. Pa čak i kad ljudi utječu na neke promjene na zemaljskoj kugli, opet im je to Allah dopustio i pustio. A on da hoće, može ispriječiti. I četvrta stvar jeste da je Allah subhanahu wa ta'ala sve stvorio. Sve što postoji Allah je stvorio, pa i ljudska djela, i dobro i zlo. Dobro da ga činimo i da njime zaslužimo Allahu milost, a zlo da nam to bude izazov, da nam bude ispit. Jer da nema zla, ne bi znali vrijednost dobra. Dobro ne bi imalo smisla. Kad čovjeku dadneš priliku da čini samo dobro, onda život i naše djelovanje, postojanje ne bi imalo smisla. Da nema zla, jel ne bi imalo smisla. Zato je čovjeku dato jedno i drugo. Evo ovo su te stvari koje smo rekli da su veoma važne za razumijevanje ovih hadisa. Sad ćemo da krenemo s ovim hadisima. Prvi hadis 1838. Došli smo do tog hadisa u govor uzvišenog inna kulle šejin halaknahu bi kader. Mi smo sve stvorili s kaderom, smjerom, sa određenjem. Kaže Abu Hurajra radijallahu anhu prenosi da su kurejšijski idolopoklonici došli kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i počeli raspravljati s njim o kaderu, o sudbini, o odredbi Allahove. Pa je objavljen ajet: Yawma yushabuna fi nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Kaže na dan kada budu u vatru odvučeni, s licima dolje okrenuti, iskusite vatru džehennemsku. Mi sve smjerom stvaramo. Zašto? Zato što jedan od razloga ili ulaska u džehennem jeste nevjerovanje u Allahovu odredbu svega, da Allah svime upravlja, da je sve pod njegovom kontrolom. I ovi idolopoklonici, jedan dio idolopoklonika mekanski negirali su Allahovo određenje, odnosno kader. Sljedeći hadis, sve je po kaderu, pa čak i nesposobnost i sposobnost. Kaže, Tavus je rekao, zapamtio sam neke ashabe Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, da su govorili da je sve po određenju, a čuo sam Ibn Omera radijallahu ta'ala anhuma da kaže da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, sve je po određenju, pa čak i nesposobnost i sposobnost. Sve je po određenju. E sada, ovo je pitanje, je li da Allah subhanahu wa ta'ala ljudima dadne određene sposobnosti, odnosno daje im različite sposobnosti. Nemaju ljudi sve iste sposobnosti. I ovo je dio kadera na koji mi nema utjecaja. Neko je stvoren visočiji, jači, neko brži, neko je, da kažemo, neko bolje pamti, neko slabiji. To su te sposobnosti koje Allah podijelio ljudima. I tu čovjek nije kriv zato što je on visok. Niti je kriv, niti će odgovarati zato što je krupan i tako dalje. I ovo spada u kader, Allah je to odredio. Naravno, sve se dešava u skladu sa Allahovim zakonima koje nas postavio na zemlji. Pa sad nauka otkriva te zakone, zakone genetike. Nekad nešto otkrije pa to porekne. Jel pobije, kad nije to tako, mi su bili u zabludi, sad je ovako. Posebno ta genetika je zanimljiva, duboko i nepoznato čovjeku. Ali sve je određeno Allahovim uzrocima. Sve što se dešava ima uzrok. Pa čak i to, te nasljedne osobine, tako dalje. A sad ovaj drugi hadis,
Vezane za ovaj prethodni hadis, kaže o naređenju da se bude snažan i klonjenju slabosti, Ebu Hurajra radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: jak vjernik je bolji i draži uzvišenom Allahu od nejaka vjernika, u svakom od njih je dobro, žudi za onim što će ti koristiti, traži pomoć od Allaha i nemoj klonuti. Ako te nešto zadesi, ne reci da sam uradio to i to, bilo bi to i to, nego reci to je Allahova odredba i on radi šta hoće, jer da sam otvara prostor za šejtansko djelovanje. Ovaj hadis govori nam o dvije stvari. Prvo, da Allah subhanahu wa ta'ala voli jeli, čovjeka koji je jak u svakom pogledu. Draži mu je bolji čovjek, odnosno rob vjernik koji je jak u svakom pogledu. Zato se od vjernika traži da žudi za onim što je korisno. Ovaj hadis posebno koristan, jeli? Da čovjek u životu žudi i teži ka onom što je korisno. Kad bi uzeli to sebi za pravilo i praksu, dobro bi iskoristili svoj život. Da tražimo pomoć od Allaha i da nikada ne klonemo u životu. Znači ovo su tri savjeta ovog hadisa koja su itekako važna i korisna. Da žudimo za onim što je korisno u životu. Uvijek gledamo što je korisno. Što je beskorisno, to trebamo izbjegavati. Čovjek vrlo često gubi vrijeme u beskorisnim stvarima. I život gubi beskorisnim stvarima i kaje će za to. Jer na sudnjem danu svako će se kajati, vjernik i nevjernik. Vjernik će se kajati što nije uradio više dobra, a nevjernik će se kajati što nije vjerovao, što nije ništa uradio. I na kraju treće, kaže, traži pomoć od Allaha u svemu u životu, to je drugo, jel? Traži pomoć od Allaha subhanahu wa ta'ala i nemoj klonuti. Nikada u životu ne smijemo klonuti, popustiti, odustati, u hajru naravno, u hajru. Uvijek trebamo uz Allahovu pomoć biti uporni i stajni. Sad ovaj drugi dio hadisa, ono, jeli, da, ej da sam to uradio, ej da sam to uradio. Čovjek nekada kad se nešto desi, vidi svoju grešku, ali to je već prošlo, to je dio njegove sudbine, završeno. I ono što je završeno, o tome ne treba polemisati. Niti govori da sam ovo, što nisam ovo. Zato što to može otvoriti vrata šeitanu. Iz prošlosti, iz onoga što nam se desi, možemo izvući samo pouku i kazati u buduće ovako ću raditi. Ali opet ne znamo kako će nam se desiti, ne znamo hoće li ići isto kao u prvom slučaju. Jer kada to otvara šeitanu prostor da djeluje, da čovjek onda da žali za onim što ga je prošlo, treba se pomiriti s tim, jer nekada Allah subhanahu wa ta'ala direktno se upliče u ljudski život. Kada čovjek recimo nešto hoće da učini, po pitanju recimo istihari, donesi, klanja istiharu, i odluči da nešto učini. Međutim, u tom što je odlučio je zlo. I onda Allah direktno se upliče u njegov život, u njegovu sudbinu i daje da se nešto desi što će ga spriječiti da to uradi ili da ode gdje na umrima. Radi njegovog dobra. Jer on nije znao što je dobro. Zato u dobi, ono istihara dobi, govorimo, učimo Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu moj, ako je dobro u ovoj odluci mojoj, ako je dobro u njoj, po moju vjeru, po moju dunjalu, jeli, po moj život uskorio i onoj daljoj budućnosti, olakšaj mi to, odredi mi to. Ako je u tome zlo po moju vjeru, po moju dunjalu, onda me spriječi me, odstrani to od mene i daj mi ono što je bolje od toga. I onda Allah, kad Allahu prepustimo naš slučaj, onda se on direktno upliče u ovom smislu, jeli, da nam se ne desi ono što mi hoćemo. Mi isto je naša volja hoćemo, ali Allah dadne nešto, neke uzroke koji tu spriječi. Pa čovjek, evo sad aktivno ovaj avion što je nestao, što je pao sa putnicima, i sad četvorica putnika su imali rezervaciju, i petorica nisu došli. Nisu došli, znači. Nekad Allah subhanahu wa ta'ala, ništa nije slučajno. Ništa nije, kad je u pitanju Allah, nije slučajno. Kad su pitanje ljudi, može biti slučajno, to je u našim očima slučajno, ali u Allahove odredbi ništa nije slučajno. Sljedeći hadis govori o određenju kadera, je propisano prije stvaranja nebesa, stvaranja stvorenja, to je ovaj hadis koji smo spominjali. Abdullah ibn Amr al-As radijallahu anhuma prenosi da je čuo Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam kada je rekao: Allah je zapisao određenje kader stvorenja na 50.000 godina prije nego što će stvoriti nebesa i zemlju, i tada je njegov arš bio nad vodom. Ovaj hadis smo još čuli. Sljedeći hadis o potvrđivanju kadera i raspravi Adema alejhi selam i Musa alejhi selam.
Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao: kod njihova gospodara, Adem i Musa alejhi salam su se počeli raspravljati, pa je Adem argumentirano uvjerio Musa. Musa je rekao: Ademe, tebe Allah stvorio svojom rukom, udahnuo u tebe dušu, naredio da ti meleki učine seždu i nastanio te u dženetu. Ti si potom svojim grijehom spustio ljude na zemlju. Adem je rekao: Musa, tebe Allah odabrao sa svojom poslanicom i govorom, dao ti je ploče u kojima je objašnjenje za sve i približio te kao sagovornika. Šta znaš o tome koliko je vremena prije nego što sam stvoren Allah odredio sadržaj Teurata? Musa je rekao: na 40 godina. Adem je rekao: da li si u njemu, to jest u Teuratu, našao va'asa Ademu rabbehu fagala? I Adem je učinio grijeh prema svom gospodaru i zastranio. Rekao je: jesam. Adem je tada rekao: zar me koriš za djelo koje je Allah odredio da uradim 40 godina prije nego što me je stvorio? Allahov poslanik alejhiselatu vesselam je potom rekao: tako je Adem argumentirano uvjerio Musa. E sad, značenje ovog hadisa, ako ga ovako bukvalno prihvatimo, ispadne da se Adem alejhiselam pravda, da pravda svoj postupak odredbom. I Adem alejhiselam je u dženetu imao slobodu izbora. I njega je šetan govorio, kao što i nas ne govori, jel, na dunjalku na određene stvari. I Adem u ovoj raspravi, kako kaže značenje Adamovog govora Musavu, je da je Allah to odredio prije nego je Adema stvorio, i to se moralo dogoditi makar sva stvorenja željela suprotno. Hoće se kazati da je Adem alejhiselam da je htio kazati Musavu da se čovjek treba pomiriti s onim što se desilo i da je to dio Allahove odredbe. Da nakon toga što se desi ne treba o tome polemisati i govoriti da je ovo, da je ono, jer ovaj hadis je usko vezan sa onim hadisom. Jel? Kada bi sva stvorenja sprečavala da se desi makar i najmanji djelić toga, ne bi bili u stanju to učiniti. Osim toga, ukor zbog grijeha, pitanje šerijeta, ne razuma. Znači, zbog šerijeta, šerijet je taj koji kori čovjeka zbog grijeha. Ako je Allah oprostio Adamu, tada mu se ne može uputiti ukor. A onaj ko bi ga korio zbog toga što bi bio savladan šerijetskim dokazima. Ako bi se neko usprotivio onom što smo rekli i rekao, ako bi neko od vas počinio grijeh i rekao bilo mi je suđeno da ga učini, to ga ne bi poštedilo ukora, makar se pokajao i iskreno u pokajanju bio. Odgovor na to glasi: taj čovjek još živi u kući obaveza, gdje je šerijetski obveznik i na njega se primjenjuju svi propisi, od kazne do ukora. I tako mi ukor potreban sve dok je živ. Međutim, Adem alejhiselam više nije u takvoj kući, nije na dunjalu. I stoga mu ukor ne koriste. Musaov govor bio u tom smislu beskoristan. Ovo su komentari koji je naveo Imam Nevevi u komentaru Muslimovog Sahiha. Znači, kada se nešto desi, možemo kazati to je Allahova odredba. U smislu da je to Allahu bilo poznato i da je dopustio da se tako desi, da je to zapisao, da je znao za to, to jeste Allahova odredba. Ali to ne znači da nas je Allah primorao na nešto, da čovjek kaže: pa eto, ja sam učinio to zlo. To je Allahova odredba. Jeste. Allahova odredba u smislu da je to Allah zapisao i da je znao za to i da se desilo u skladu s njegovom voljom, ali je tvoja odluka, tvoj izbor i tvoje djelo. I tebi se pripisuje. Zato postoji polaganje računa, postoji pravilno vaganje na sudnjem danu i kazna ili nagrada. Sljedeći hadis o prethođenju određenja riječima uzvišenog: o nefsim ojma sawaha fe elhameha fuđuraha wa takvaha. I duše i onoga koji je stvorio, koji je put dobro i put zla shvatljivim učinio. E sad, ovaj hadis nam pojašnjava pitanje čovjekovi dijela i izbora. Kaže Ebul Esved Eddi'eli prenosi da mu je Imran ibn Husayn radijallahu anhu rekao: šta misliš ovo što danas ljudi rade i zašto se trude, da li je to nešto što im je propisano i određeno otkrije, ili je to ono što očekuju u budućnosti, što im je donio njihov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, i zašto je utvrđen dokaz protiv njih? Rekao sam: to je ono što im je davno propisano i naređeno. Rekao je: zato nije nepravda. Čovjek nije razumio pitanje kadere odredbe i ljudskih dijela. Kaže: mnogo sam se ustrašio od toga i rekao: sve Allah stvorio, on sve posjeduje, i on će biti pitan za ono
i on neće biti pitan za ono što radi, a oni će biti pitan. To jest Allah neće biti pitan ni za što što je uradio, a svaki njegov postupak i odluka ima mudrost. A ljudi će biti pitan za svoje djelo. Rekao mi je, Allah ti se smilovao, ovim pitanjima sam htio samo da provjerim tvoj razum. Htio ga provjeriti kako razumije ovo pitanje. Došla su dva čovjeka iz muzejne, Allahom poslaniku, ali je sada tvoj sam i rekao, Allahom poslaniće, šta misliš o ovome što ljudi rade i za što se trude? Da li je to ono što im je propisano i dano određeno, ili je to ono što očekuju u budućnosti, što im je donio njegov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i zašto je utvrđen dokaz protiv njih? Poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ne, to je ono što im je određeno i propisano, a dokaz za to je u Allahovoj knjizi. Pa je naveo ovaj ajet, وَنَفْسِمْ وَمَا سَوَّهَا فَأَلْهَمَهَا فُدُورَهَا وَتَقْوَهَا, i duše i onoga koji je stvorio, pa je put dobra i put zla shvatljivim učinio. Da ukratko pojasnim ovaj hadis. Znači ovdje se radi o tome da ljudska duša, odnosno mi, a duša je bit i srž čovjeka, nije tijelo. Duša je ono što čovjeka čini čovjekom. Razum je dio duše, emocije su dio duše, sve sposobnosti ljudske su dio duše. Jel? I Allah subhanahu wa ta'ala je naše duše nadahnuo da prihvate i dobro i zlo. Što znači da svaka duša predodređena da može prihvati dobro i zlo. Međutim, sve je do naših odluka, do naših izbora. Sad, ko će biti na pravom putu i činiti dobro, a ko u zavod činiti zlo, zavisi od mnogih faktora, zavisi prije svega od njegovih roditelja. Dosta zavisi od njegovih roditelja. A i ne mora zavisiti, jer može dijete da bude odgajano kao ateista, kao bezbožnik, kao neznalca. Ali kad odraste, kad sazrije, kad spozna, kad počne sam razmišljati, dođe do spoznaje i upute, traga, i takvi slučaje imamo dosta. Gdje su roditelji s vjerom nikakvi ili slabi, a djeca izađu naprave put, Allah i uputi. Jer su oni tragali, njihova duša znači je nadahnuta i za dobro i za zlo. I oni su odabrali put dobra. I umjesto jel, da su njih roditelji odgajali, oni odgajaju roditelji. Pozivaju na pravi put, tako dalje. Samo na ovaj znači, način možemo shvatiti sudbinu da čovjek ima slobodu volje po pitanju vjerovanja, da li će vjerovati ili ne vjerovati, da li će činiti dobro ili zlo. I na kraju krajeva on sam odabire sebe hoće li uđeniti u džennet. Naravno, kad zasluži, kad svojim djelima zasluži Allahovu milost, a ne džennet, Allah će ga uvesti u džennet. Ili svojim djelima zasluži Allahovu srđbu, pa će ga Allah zbog toga jeli, uvesti u džehennem, određenju i nesreći. Kaže, Alija radijallahu anhu rekao, bili smo na nekoj dženazi u Bekijul, gar kad došao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme i sjeo, pa smo i mi sjeli oko njega. Sa sobom imao štapić, pa je pogio glavu i štapićem čapikao po pijesku. Zatim je rekao, svakom od vas i svakoj udahnutoj duši je određeno njegovo mjesto u džennetu i džehennemu. Zapisano mu je da li je nesretan ili sretan. Ovo smo već spominjali. Neki čovjek je upitao Allahu poslaniće, hoćemo li se osloniti na ono što nam je propisano i ostaviti trud? To je da se ne trudimo, ajmo sjediti kahvensat do kraja života. Je tako shvatila stvar neki. Pa je poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ko bude od sretnih, usmjerit će se ka djelima sretnijih. On će sam svojim ili, razumom tragati, Allah će uputiti. Allah je dao smjernice, recimo, poslao poslanike i objave i smjernice uputiti. Hajde ovam Allahu robe, dao nam dokaz oko nas, u nama, razum. Ona, zato onaj ko nema razuma neće ni biti pitan, ko nema pameti. A mi koji imamo razum, bit ćemo pitani jesmo li razmišljali, jesmo li tragali za istinom, jesmo li hodili tim putem, jesmo li slušali smjernice upute Kur'ana, odnosno Allahove upute i tako dalje. Kaže, ko bude od sretnijih, usmjerit će se kad jedma sretniji. A ko bude od nesretnijih, usmjerit će se kad jedma nesretniji. Potom je rekao, radite, svakome je olakšano, sretnima djela sretniji, a nesretnima djela nesretniji. Svakome je olakšano ono jeli, što mu tamo zapisano već, s tim da on sam odlučio o tome, da on traga sam, da je njegov izbor. Kaže, zatim je pručio ajet فَمَا مِنْ عَطَلَ تَقَوَ صَدَّقَ بِالْحُسْنَ فَسَنُ يَسِّرُهُ لِدُسَا
وأما من دخل واستغنى فكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. Ovo je sad veoma bitno, onome koji udjeljuje i koji je bogobojazan i ono najljepše smatra istiniti, to jest vjeruje u onaj svijet, njemu ćemo dženet pripremiti. Znači on je samo dobro. A onome koji tvrdići, koji je škrt, ne dijeli ono što mala dao i osjeća se neovisnim, zovoli se, i ono najljepše smatra lažni, to jest dženet i onaj svijet, njemu ćemo dženet pripremiti. Njemu ćemo ili džehene pripremiti. Zato je bitno, kaže, zašto je neko na uputi, zašto je nekoga Allah uputio, nekoga ostavio u zabludi, sve do njega. Kaže Kur'an, jeli, a mi u zabludi ostavljamo samo velike griješnike. A mi u zabludi ostavljamo samo velike griješnike. A to je dokaz da veliki griješnici zbog svojih grijeha nisu u stanju da spoznaju istinu, da je vidi. Svoje su srca, svojom voljom, jeli, zapečetili, odnosno naslagali naslaga, koprina, pa ne mogu da vide istinu. Imaju oči, ali ne vide. Imaju uši, ali ne čuju. O posljednjim djelima, Ebu Hurere radijallahu anhu prenosi da Allahu poslanik alejhi salatu vesselam rekao, čovjek zaista može raditi dugo djela dženetlija, to je djela koja vodi u dženet, a zatim završiti ta svoja djela djelom dženemlija. Jedan dio života, rekli smo, radi dobra djela i onda se odmetne, padne na iskušenjima, na ispitima, a sam je kriv. Ne možemo optuživati, ne bi opet se vraćamo, jeli, na svoje odluke u životu. Također čovjek može dugo raditi djela dženemlija, a zatim ta svoja djela završiti djelom dženetlija i završiti u dženetu, jer ima onaj hadis o određenju Allahom. Onome koga pretekne odredba, radi određeno vrijeme djela džehennemlija, pa između njega i džehennema bude koliko je plakat, toliko blizu. I onda pretekne ga ono što mu je tamo zapisano, pa onda radi djela stanovnika dženeta i uđe dženet. To je Allah mu oprosti i tako da, i obratno. To je opet se vraća na ljudski izbor, na naš izbor. Čovjek razmišlja i onda dođe do spoznaje. Do spoznaje da mu je Allah stvoritelj, da trebamo biti pokoran i tako dalje i vrati se pravom putu. I na kraju zadnji hadis, određivanju smrtnog časa i raspodjel na fake. Rekli su mi neke stvari, sudbine, to je dio naše sudbine, kojima mi možemo kazati na odlučenje o našoj smrti. Mada i to ima uzrok, jer sve ima uzrok, i smrt ima uzrok, i na faka ima svoje uzroke. Tu se izuzima, jel, ima onaj slučaj samoubistva, kaže čovjek sam sebi tu donio odluku da umri, jeste, a to mu je Allah dao. Mogućnost mu to Allah dopustio i to je ispit izazov. Čovjek sam se ubio. To je ispit izazov za njega, odnosno ovaj iskušenje. Da učini ono što ne smije. Allah je omogućio čovjeku da ubije drugog ili ubije sebe. Ali ono, kad je bespravno ubijstvo, ne smije ni drugog, niti sebe, ni u kom slučaju sebe ne smije. Kaže Abdullah ibn Mesud radijallahu anhu prenosi da je Umu Habiba radijallahu anha rekla: Allahu moj, daj mi dug život s mojim mužem, Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, kao i ocu Ebu Sufjanu i bratu Muaviji. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je rekao: tražila se od Allaha azza ve džel ono čiji su rokovi dani određeni i nafake razdijeljene. Allah azza ve džel ništa od toga neće ubrzati dok ne dođe njegovo vrijeme, niti će ga odgoditi kad nastupi njegovo vrijeme. Bolje bi ti bilo da se od Allaha zatražila da te sačuva džehennemske vatre i kaburskog azaba. Neki čovjek je tada upitao Allahu poslaniće, jesu li majmuni i svinje nastali od ljudi koje Allah u njih pretvorio? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Allah uzvišeni nije nikada uništio neki narod ili ga kaznio, pa mu poslije toga dao potomstvo. Majmuni i svinje su bili prije toga to što jesu. Ovaj hadis prije svega govori o pitanju smrti, eđel i pitanju na fakih. Po ovom hadisu rok, odnosno taj momenat smrti ili koliko čovjek živjeti, njegova nafaka su određena, Allah je to određen. Međutim, rekli smo, sve ima svoje uzroke. Čovjek, i tamo se u drugom hadisu spominje da dova i dobročinstvo, jeli, prema roditeljima i neka druga djela, jeli, da mogu utjecati na ljudsku, na čovjekov život, ali i na njegovu nafaku. Međutim, i to je određeno, jer uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala i to je zapisano. Je znao da će neko biti dobročinitelj i da će to produžiti njegov život. Ili da će činiti određena djela koja produžavaju na fakultetu.
I to je dio njegove sudbine. I to je Allah zna. I to je dio njegove sudbine. I to je sve povijedno. Ovim hadisom ćemo završiti večerašnje predavanje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nam podari korisno znanje, da nas učisti na pravom putu i da nas sačuva svake vrste zablude.